Ove godine posebno su nagrađeni učenici koji su osvojili više od jednog mesta na republičkim takmičenjima sa po 15.000 dinara. Oni koji su osvojili prvo mesto nagrađeni su sa po 13.000, nagrade za drugo mesto je 11.000, a za treće 9.000 dinara. Učestvovala sam na internet olimpijadi iz matematike i osvojila sam treće mesto. Zadovoljna sam, ali znam da sam mogla i bolje. Nisam se mnogo pripremala i imala sam malu tremu. Učestvovao sam na takmičenju Galaksija Kup, osvojili smo bronzanu medalju, odnosno treće mesto. Konkurencija je bila ne samo što je bila velika, već zato što su duže radili projekte od nas. Mi smo u posljednjih mjesec dana se trudili i trčili bukvalno da završimo projekat, tako da ovo je za nas i više nego uspjeh. Učestvovao sam na više republičkih takmičenja, ali jednu nagradu sam osvojio na programiranju i to drugu nagradu. Veoma sam zadovoljan svojim uspjesima. Nagrade je uručio gradonačelnik Pirota Vladan Vasić, koji je tom prilikom čestitao učenicima, njihovim roditeljima i profesorima na dosadašnjem uspehu. Kada vidimo da se to i valorizuje kroz nagrade, onda vidimo da povežem to sa početkom priče, trud isplati. Deci želim da poručim da bi voleo da ih vidim ili da ih neko drugi vidi, ali u ovoj sali sledeće godine, da dobiju također nagrade. Onima koji završavaju, vidio sam ih tu na ulazu srednju školu, želim uspješan pohod na fakultete, isto takve rezultate. Pirotski đaci su poznati i na Niškom, i na Beogradskom, i na Novosadskom univerzitetu kao dobri studenti. Pomoćnica gradonačelnika Milica Golubović istakla je da je ovo druga godina da se ovakvi učenici nagrađuju. Iz gradskog budžeta izdvojeno je oko milion dinara. Podsjetila bih vas da je prošle godine bilo takvih 53 učenika. Ove godine imamo čak 119 učenika koji su učestvovali i plasirali se na republička takmičenja i 47 učenika koji su osvojili jedno od prva tri mesta na republičkim takmičenjima. Vasić je dodao da grad Pirot brine o budućnosti mladih i da se za obrazovanje godišnje iz gradskog budžeta izdvaja oko 3 miliona evra. Između ostalog, godišnje oko 6,5 miliona dinara izdvoji se za stručno usavršavanje, smeštaj, dnevnice i školska takmičenja, dok se za novčane nagrade, besplatne udžbenike i prevoz učenika izdvoji 8 miliona dinara.